Gledate Dnevnik televizije Slon. Potrošači u Bosni i Hercegovini koji se snabdijevaju putem sistema elektroprivrede od danas struju plaćaju skuplje. Domaćinstva plaćaju za oko 10%, a obrtnici, mali privrednici i drugi 7%. Prijeti li nam lančano poskupljenje? Pitanje je na koje svi nestrpljivo čekaju odgovor. Penzionerka Fatima mjesečno za struju izdvaja oko 100 konvertibilnih maraka, a već u septembru iznos na njenom računu bit će veći za oko 10 maraka, jer je Regulatorna komisija za energiju krajem juna odobrila prijedlog elektroprivrede Bosne i Hercegovine o povećanju cijena električne energije za 10,4%. Fatimi to teško pada, jer troškovi života svakodnevno rastu. Katastrofa za penzionere, pogotovo. To ide non stop, rastu cijene. Težak život i gotovo. Nadležni tvrde da je riječ o uspostavi pravednog i ekonomičnog odnosa proizvodne i prodajne cijene električne energije, kao i održavanja stabilnosti elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Iz resornog federalnog ministarstva ističu kako se to neće previše odraziti na mjesečnom nivou, dok ekonomski stručnjaci tvrde drugačije. Usklađivanje cijena električne energije dovešće do povećanja od samo 2,3% ukupnog prihoda elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Prema našim proračunima, prosječno povećanje cijene struje će za 85% kupaca iznositi oko 2,5 konvertibilne marke mjesečno. I ovo znači da će više od 53% domaćinstava vjerovatno u prosjeku mjesečno u apsolutnom iznosu imati skuplje račune za električnu energiju za nekih 6 maraka i više, ne 2,5 konvertibilne marke kako se to navodi u saopštenju resornog ministarstva i elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Osim za domaćinstva, struja je za 10% skuplja i za male privrednike, poput kafića i frizerskih salona, dok je za 7,29% skuplja za vrtiće, studentske domove, vjerske objekte i druge kupce u kategoriji ostala potrošnja. Pored toga, novi federalni zakon o električnoj energiji donosi značajne promjene za privredne subjekte, posebno mala i srednja preduzeća, te obrte poput pekara, trgovina i proizvodnih pogona, za koje će, kako sada stvari stoje, struja poskupjeti i za više od 50%. To bi, strahuje se, moglo dovesti do lančanog poskupljenja robe i usluga. Međutim, ove godine jedna bitna novina jeste da od 1. septembra mali potrošač, mali kupci, mala privreda gubi status kupca od javnog značaja i prelaze tržišno snabdijevanje, što će vjerovatno uvjetovati lančano poskupljenje usluga. Svi drugi će biti, znači svi privredni subjekti će gotovo svi prijeći na tržišno poslovanje i tek ćemo biti u narednom periodu, narednih 2 mjeseca, kakve će one prvo cijene dobiti. Da li će on, njima isto dalje ići povećanje? Hoće sigurno. Da li će se to preliti u konačnu cijenu proizvoda koju mi kupujemo, neovisno o kojem privredniku sada govorimo, hoće. I dok penzije ostaju male, a minimalna plata od 1000 maraka samo san, ne ostaje nam ništa drugo nego da gasimo svjetlo iza sebe i barem na taj način uštedimo do narednog računa. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine produžila je do 30. juna 2025. godine rok subvencioniranja električne energije najugroženijim kategorijama. Pravo na subvencioniranje ostvaruju određene kategorije sa najnižim primanjima, penzioneri sa minimalnom penzijom i korisnici stalne novčane pomoći. Osnovni kriterij za subvenciju je potrošnja električne energije, koja mora biti ispod prosječne, manja od 268 kWh mjesečno kod elektroprivrede Bosne i Hercegovine, odnosno manja od 348 kWh kod elektroprivrede HZHB Mostar. Posljednji mjesec u Tuzli je zabilježena velika potrošnja vode. Uprkos brojnim upozorenjima i apelima od prije 15 dana, nastavljeno je neracionalno korištenje ovog resursa i primjetni su problemi kod najudaljenijih korisnika vodovoda. U javnom komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija prinuđeni su na prigušenje sistema u noćnim satima. Apeli građanima za racionalno korištenje vode u ljetnim mjesecima do sada nisu imali efekta,
pa i javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Tuzla prinuđeno na prigušenje sistema tokom noćnih sati. To se čini na rezervoarima iz kojih je najveća potrošnja. Snabdijevanje vodom u Tuzli je sa 4 glavna rezervoara, Mosnik, Šiselo, Gradovrh i Cerik. Najteža je situacija što se tiče centra Mosnika i istoka Gradovrha, jer tu nam je najveća potrošnja i najveći broj potrošača. Tako da te rezervare moramo u noćnim satima prigušiti, njihove izlaze iz razloga zato što imamo otežano vodosnabdijevanje udaljenih dijelova vodosnabdijevanja s tih rezervara. Na tim rezervarima konstantno se bilježi pad zbog velike potrošnje i oni do noćnih sati ostaju na minimumu. Iz tog razloga se oko ponoći prigušuje sistem na otprilike 3 sata da bi svi građani u jutarnjim satima imali normalizovano vodosnabdijevanje, pojašnjava nam Hasanović. Ovi niži imaju i dalje vodu. Normalno samo se smanji pritisak u sistemu i naravno to je znači dio koji, na primjer, neki dijelovi ostanu sa otežanim vodosnabdijevanjem, nema dovoljno pritiska da može koristiti bojler ili tako nešto. Jer nije redukcija klasična, znači zatvaranje, već je samo da se ravnomjerno voda podijeli. To znači da je, na primjer, na višim spratovima zgrade smanjen pritisak vode, a u nižim kao što je bilo i ranije. Iz vodovoda ponovo apeluju na građane da racionalno koriste vodu, da bi svi imali normalno vodosnabdijevanje. Sistem vodosnabdijevanja nije projektovan da se zaljevaju bašte, peru, auta i ti neke aktivnosti, nego je projektovan za ličnu upotrebu pitke vode i sanitarnu upotrebu. I ako se te namjene bude koristio, mi ćemo sasvim ok imati uredno vodosnabdijevanje, to garantujem. Jedino rješenje, još jednom navodi Hasanović, je pridržavanje uputa vodovoda i korištenje vode za što je namijenjena, kako bi svi imali uredno vodosnabdijevanje. Posljednjih dana u naselja koja nisu na sistemu vodosnabdijevanja, komunalna preduzeća vodu dostavljaju cisternama, što je aktivnost kojom koordinira služba civilne zaštite Tuzla. Prioritetne lokacije u koje se vozi i dostavlja pitka voda su područje ili dijelovi područja mjesnih zajednica Donja i Gornja Obodnica, Dokanj, Tušanj, Lipnica, Gornja Lipnica, Srednja Lipnica, Gornja Tuzla, Dragunja, Požarnica, Breške, Grabovica, Slavinovići, Pasci, Bukinji i Brčanska Malta. Rečeno je da će grad Tuzla osigurati dovoljne količine vode za domaćinstva i stoku u njihovom vlasništvu, kao i da se kontinuirano radi detaljna analiza potreba za vodom za svako domaćinstvo u pogođenom području i na osnovu nje sedmični plan dostave vode putem cisterni. Poslanici u Skupštini Tuzlanskog kantona jednoglasno su usvojili inicijativu da se u narednoj školskoj godini izrade ormarići za sve učenike za knjige. Za početak je usvojeno da se ormarići omoguće za djecu od 1. do 5. razreda, a u skoroj budućnosti najavljeno je da će se raditi na tome da ormarići budu dostupni svim osnovcima. Istraživanje iz 2019. godine je pokazalo kako je idealna težina školske torbe 10% djetetove težine. Primjerice, dijete koje je teško 35 kg ne bi trebalo nositi školsku torbu težu od 3,5 kg. Mreža aktivnog starenja Tuzla je u vrtiću na Panonici pokazala aktivnosti inicijativnih grupa grada Tuzle pod motom "Što stariji, to zabavniji". Članovi i posjetioci su se zabavili uz jogu i pjesme hora, a zatim pregledali fotografije izgleda prostora u kojima rade inicijativne grupe Mreže aktivnog starenja. Ovo je još jedna manifestacija koja je realizovana u okviru ljeta u Tuzli i koja je unaprijedila kvalitet života osoba treće životne dobi. Mreža aktivnog starenja Tuzla, mogla bi se reći, okuplja se članove iz zajednica, 17 mjesnih zajednica sa područja grada Tuzla. Mi se nadamo da će u narednom periodu se proširiti naša mreža na sve druge mjesne zajednice, jer je zaista ovo nešto što našem gradu treba, što članovi treće životne dobi mogu da se prepoznaju i da daju i dalje svoj doprinos. Oni su ti koji su bili zapravo angažovani cijeli svoj životni vijek, a želi da održe i to svoje zdravlje i da daju nešto još svojoj zajednici koliko su svoje moći.
Naravno, mi u svakom slučaju težimo da poboljšamo na ovaj način život starijih osoba, a samim tim borimo se da napravimo zajednicu za sve generacije. Znači da su nam i mladi jako dobra podrška i imamo i mi od njih nešto da naučimo, a pogotovo oni od nas. Da, mi već dugi niz godina podržavamo po mjesnim zajednicama njihove ogranke mreže aktivnog starenja, gdje oni realizuju veliki broj aktivnosti, gdje je aktivan broj, veliki broj penzionera koji se druže. I ja uvijek istaknem jednu anegdotu koju sam čuo, da jedna osoba koja je bila 7 godina u kući, nije malte ne izlazila, na nagovor tih žena je došla u mjesnu zajednicu da se druži i već evo nekoliko godina je sa njima i kaže da joj je život prelijep sada, da joj je život ispunjen, da joj je život dosta kvalitetniji nego što je bio. U nastavku dnevnika izdvajamo neke od najčitanijih vijesti sa portala rtvslon.ba. Izdvajamo vijesti da bi do kraja godine u Bosni i Hercegovini trebalo biti manje miniranih površina, s obzirom da uskoro ponovo počinju aktivnosti na uklanjanju mina. Pronađite i vijest o najavljenom izmijenjenom režimu saobraćaja u Dobrnji. A možete pročitati i to da su na stadionu Tušanj postavljene nove klupe za rezervne igrače. Pored vijesti na našem web portalu, još informacija kao i kratke preglede naših emisija možete pratiti i na društvenim mrežama Radio Televizije Slon. Ukoliko vas zanima nešto o temi vanbračna zajednica, na našoj Facebook stranici pronađite dijelove emisije Tabu Show, a cijelu epizodu pogledajte na našem YouTube kanalu. Također posjetite i Instagram profil gdje možete pronaći još informacija i zanimljivosti. Potvrđena je optužnica protiv jedne osobe zbog javnih prijetnji uposlenicima ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini. Optužnica je podignuta protiv osobe inicijala AA jer je u stanju neuračunljivosti počinio krivično djelo terorizam. Tada su iz tužilaštva naveli da se AA na teret stavlja da je u stanju neuračunljivosti 20. januara ove godine u namjeri da ozbiljno zastraši stanovništvo u Bosni i Hercegovini, putem društvenih mreža javno prijetio izvršenjem napada na život, fizički integritet, zatim ograničenjem slobode kretanja i uzimanjem za taoce zaposlenike ambasade. Također su naveli da je ranije bio osuđivan. U narednom periodu bi trebalo biti zakazano ročište za izjašnjenje o krivnji. Sutra počinje nova sezona fudbalske Premier lige Bosne i Hercegovine. Svoje mjesto u eliti izborila je i Tuzlanska Sloboda, koja je prošle sezone osvojila naslov prvaka prve lige Federacije Bosne i Hercegovine. Crveno-crni će u prvoj utakmici gostovati ekipi Sarajeva, i to pod vodstvom novog trenera. Nakon odlaska Zlatana Nalića, tim iz Rudarske 2 predvodit će novi šef stručnog štaba. Riječ je o Marku Maksimoviću, koji je vodio bosansko-hercegovačke klubove Borac i Leotar, a na klupi Slobode zvanično će debitovati već ovog vikenda. Promjene je došlo prije jedno 5-6 dana, sigurno da to nije neki period da bi mogli kompletnu sliku da stvorimo oko tima i sigurno da će da treba još neko određeno vrijeme da stvorimo tim. Definitivno ono što možemo reći da je Sarajevo jedan apsolutni favorit što se tiče te utakmice, međutim mi definitivno u tu utakmicu mora da uđemo gladni, željni, da čekamo svoju šansu, da provociramo, da radimo iz minuta u minut, da ne preskočimo tu utakmicu i imamo pravo da se nadamo nečemu, sportski je. Tešku utakmicu na Koševu očekuje i povratnik u Slobodu, Kemal Osmanković, koji je crveno-crni dres nosio pretprošle sezone. Oni će sigurno danas na Koševu čeka teška utakmica, gore ne idemo sa bijelom zastavicom, idemo po bodove, bit ćemo zadovoljni i sa jednim bodom, a što je, ako nam se otvori, da uzmemo sa 3 boda. Sutra počinje nova sezona Premier lige Bosne i Hercegovine i to utakmicom između Goška i Radnika. Sloboda će svoju prvu utakmicu u novoj sezoni odigrati u nedjelju na Koševu protiv ekipe Sarajeva, a crveno-crni u Sarajevo putuju pod vodstvom novog trenera Marka Maksimovića i sa nekoliko novih imena koja su posljednjih dana pristizala na Tušanj. A govoreći o Tušnju, naš gradski stadion dobio je nove, najmodernije klupe za rezervne igrače. To će svakako poboljšati uslove trenažnog, ali i takmičarskog procesa. Navijači Slobode će prvu domaću utakmicu moći pogledati već idući vikend kada će Tuzlaci ugostiti ekipu Posušja.
Crveno-crni su nakon jedne sezone u prvoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine vratili premijer ligaški status. Međutim, promjenom pravila u novoj takmičarskoj sezoni izboriti opstanak u društvu najboljih ove godine će biti još teže. Svi znamo da je sezona mnogo teška iz prostog razloga jer 4 ekipe ispadaju iz lige. Sloboda je tek ušla na mjesto na kojem treba da bude. Međutim, sigurno da će biti mnogo teška godina. Osnovni cilj je da se sačuva premijerligaški status. I kada pričamo o imenu Slobode, Sloboda treba da bude u prvi 6 ekipa u premijer ligi. Koliko je teška sezona pred njima, svjesni su i mladi igrači Danis Bratovčić i Ali Mahmud, koji su dobili priliku da od ove sezone nastupaju za prvi tim. Očekuje nas sigurno jako velika borba, ali mogu da obećam da se mi nećemo predati. I siguran sam da ova Sloboda koja je izborila ulazak u premijer ligu, da će sigurno tu i ostati na mjestu na kojem zaslužuje. Kao i Danis, i Ali je prošao omladinske selekcije Slobode, a nakon 2 sezone provedene u drugim klubovima, ponovo će obući crveno-crni dres. Pa ovako, drago mi je što sam se vratio u Slobodu, u svoj matični klub. Želim se zahvaliti treneru i upravi na ukazanom povjerenju i nadam se da ću ispuniti njihova očekivanja. Što se tiče sezone, daćemo sve od sebe da opravdamo očekivanja uprave i kluba. Uprava kluba svakako da nije mirovala. Posljednjih dana na Tušanj su pristizala nova pojačanja, a trener Maksimović ističe da roster još uvijek nije okončan, te da ćemo na klupi Tuzlaka vidjeti još novih imena. Donosimo informaciju o vremenu u narednim danima. Danas je u Bosni i Hercegovini bilo sunčano. Najviša dnevna temperatura u Tuzli iznosila je 32 stepena Celzijusa. Sutra će biti sunčano uz temperature do 37 stepeni. Ovo su temperature izmjerene u drugim gradovima Tuzlanskog kantona. Sutra će biti najtoplije u Gradačcu sa temperaturom do 40 stepeni. U ostatku naše zemlje bilo je sunčano, a isto se očekuje i sutra uz više temperature. U narednim danima bit će sunčano i toplo, dok su u subotu ponegdje mogući pljuskovi i grmljavina. Bioprognoza za sutra je nepovoljna. A o vremenu i u nastavku. Tokom jula širom Bosne i Hercegovine zabilježene su iznad prosječne temperature, potvrdili su iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda. Količine padavina su bile ispod prosjeka, pa je u Tuzli bilo samo 6 kišnih dana. Premašen je i dosadašnji rekord po pitanju tropskih noći, što se očekuje i u ovom mjesecu. Novi rekord iznosi 9, a dosadašnji je bio svega 2, tako da tokom 9 noći u Tuzli temperature zraka nisu se spuštale ispod 20 stepeni Celzijusa, a to se desilo tokom drugog toplotnog talasa koji je zahvatio ovaj grad kao i Bosnu i Hercegovinu početkom 7. mjeseca. Ono što treba naglasiti, a veže se za mjesec august, očekujemo nastavak trenda sa nadprosječno visokim temperaturama tokom cijelog mjeseca sa manjim količinama padavina i to će biti nastavak jednog trenda koji imamo tokom cijele godine sa temperaturama višim od uobičajenih i sa manjim količinama padavina nego je to zabilježeno u 135 godina istorije meteoroloških mjerenja u Tuzli. Čuli ste, zaštitite se od vrućina na vrijeme. Toliko u dnevniku. Hvala vam na pažnji i doviđenja.